Pozivu da učestvuju na promociji novog zakona o sportu odazvao se veliki broj predstavnika sportskih klubova i sportskih radnika iz Pančeva. Prošlo je 15 godina od kada je prethodni zakon koji je regulisao tu oblast donešen i za to vreme se mnogo toga promenilo. Novim zakonom postavljen je ceo novi sistem, kazala je Snežana Samardžić-Marković, ministarka omladine i sporta. On na prvo mesto stavlja samog sportistu i brani interese samog sportiste, potom ide interese kluba, potom idu interesi recimo granskih sportskih saveza i teritorijalnih saveza. Pokušavamo na taj način da u centar stavimo ljudska i radna prava samog sportiste. Da li verujete da u starom zakonu, na primjer, nije bilo uopšte obaveza zdravstvenog osiguranja sportiste, a zdravlje je povezano sa sportom. Mi sad tu obavezu uvodimo zato što mislimo da je to jedan od ključeva za dalje sistemsko bavljanje sportom. Novim zakonom o sportu ograničena je visina članarine koja se plaća, što omogućava da se što veći broj dece bavi sportom, a sa decom će moći da rade samo visoko obrazovani sportski radnici. Uspostavlja konačno sistem, jasan piramidalni sistem, potom recimo za roditelje je veoma važno što za decu donosi bolje mogućnosti. Jedna od tema je to što smo ograničili visinu članarine jer je sport u Srbiji postao privilegija bogatih, a to je baš suprotno onome što mi želimo. Ograničili smo visinu članarine tako da će roditelji moći lakše svoju decu da šalju na sport. Takođe, odredili smo da sa decom mogu da rade samo osobe sa visokom stručnom spremom. Jer sa decom, njihovim zdravljem, pedagogijom, anatomijom nema šale, mora da se obrazovani ljudi bave. Zakonom o sportu sva sportska udruženja i klubovi moraju da izvrše preregistraciju kako bi mogli da nastave da rade. Rok za ovaj posao je april 2013. godine.